Pod sloganom za zdrav život i zdravu ekonomiju, danas je započela predizborna kampanja Evropske zelene partije Bogatić. U centru Varošice nosilac liste, kandidati za odbornike i članovi stranke delili su flajere i razgovarali sa građanima o dugogodišnjim ekološkim problemima u našoj sredini i predstavili plan i program partije u kom je primarni zadatak obezbediti zdravo životno okruženje za sve naraštaje i bolje uslove za poljoprivredne proizvođače. Danas nam je prvi dan na ulici i krenuli smo u tu direktnu kampanju sa građanima i možda čak i iznenađujuće reakcije su i više nego pozitivnije. Mi na ovaj način želimo da ukažemo na sve probleme u opštini, naročito na one ekološke probleme za koje se mi i najviše zalažemo i to su oni problemi na kojima se godinama, decenijama i najmanje radi. Naš slogan za predstojeće izbore je za zdrav život i zdravu ekonomiju. I u skladu sa tim mi ćemo se i tako i zalagati. Ono za što ćemo se prvo založiti nakon ovih lokalnih izbora je da uklonimo sve divlje deponije na teritoriji opštine Bogatić i da svako selo ima redovno odnošene smeća koje će završiti na regionalnoj deponiji Srem Mačva. I na taj način mi ćemo uraditi onaj prvi korak i najbitniji korak, a to je da zaštitimo i sačuvamo našu zdravu pijaću vodu i da proizvodimo zdravu hranu. Takođe, ovom prilikom ja bih pozvao sve građane opštine Bogatić da na predstojećim izborima daju podršku zelenima i glasaju za redni broj 4 za listu Aleksandar Firaunović, Evropska zelena partija i na taj način omoguće nama da kroz naše odbornike budemo još vidljiviji i da možemo da delujemo i da rešavamo probleme efikasnije i brže. Thank you.